Dobro večer svima. Poštovane dame i gospodo, stručni žiri i upravni odbor Krome, zahvaljujem vam na ovoj nagradi. Moram reći iskreno da sam jako sam ponosan, ali jako sam iznenađen i uzbuđen. Kad sam prije 6,5 godina kretao na svoj poduzetnički put, nisam ovo mogao ni zamišljati, ni sanjati. I taj poduzetnički put je trnovit i tajanstven, ali nosi nekakve prekrasne trenutke. Ja bih se htio zahvaliti mom timu, ali također i mojoj supruzi koja je ovdje sa mnom, koja je proživljavala sve situacije poduzetničke sa mnom i trpjela moje ideje, razmišljanja, duge noći, rana buđenja i neprestana putovanja i sve ono što nas poduzetnike prati. U svakom slučaju hvala vam lijepo, izuzetno sam počašen i to je uglavnom. Evo, hvala.